Mešovita škola Danilo Kiš nije jedina koja ima problem sa održavanjem nastave fizičkog vaspitanja zbog nedostatka sale. U prilogu koji slijedi pogledajte na koji način učenici Podgoričke elektrotehničke, građevinske i hemijske škole provode 45 minuta rezervisanih za fizičku rekreaciju. Učenicima srednje elektrotehničke, građevinske i hemijske škole fizička aktivnost svedena je na minimum. Pravo na korišćenje sale ima svaka škola tokom jedne sedmice u mjesecu, što nije dovoljno. Profesori fizičkog vaspitanja tvrde da je osnovni problem to što tri škole koriste samo jednu fiskulturnu salu. Uslovi za održavanje nastave fizičkog vaspitanja su izuzetno loši. Elektrotehnička, građevinska i hemijska škola koriste jednu salu. Kapacitet te tri škole je oko 2.500 učenika, što dovoljno govori o uslovima rada. Sportska sala nam je na raspolaganju svake treće sedmice. To je jedina sala sa kojom raspolažu naše tri stručne škole. Ukoliko je vrijeme lijepo, nastavu održavaju na otvorenom terenu u školskom dvorištu. Kao što vidite, ovo je školsko dvorište koje koriste sve tri škole. Također se koristi i kao prolaz do susjednih zgrada, tu je studentski dom, znači sva djeca ga koriste, tako da je jako teško sprovoditi nastavu u ovom dvorištu, a kada vremenski uslovi to ne dozvoljavaju, nastavu držimo u učionicama. Vođeni izrekom u zdravom tijelu zdrav duh, profesori strahuju da se đačka energija ne potroši na razne poroke. Jako poznato koliko je važna nastava fizičkog vaspitanja upravo za tu populaciju. Dva puta sedmično čas fizičkog vaspitanja je jedan minimum. I zamislite kad od tog fiziološkog minimuma oduzmete možda čas ili oba zbog loših uslova. Savremeni uslovi života i rada, smanjena aktivnost djece, djeca koja su uspavana i čas fizičkog vaspitanja im je maltene jedino što im ostaje od te fizička aktivnost. Nemamo dobre uslove za to, pa smo onda u salam. Izađem napolje i eto. Nekako je dosadno. Tako bi im uslučio ono ništa kad pada kiša. I đaci i profesori se nadaju da će nadležni reagovati i omogućiti im normalnu nastavu fizičkog vaspitanja neophodnu za pubertetlije. No, nakon što smo kontaktirali Ministarstvo prosvjete i nauke kako bi dobili odgovor na problem tri škole, saopšteno nam je da je ovlašćeni službenik za to pitanje poslovno odsutan, te da odgovor mogu dostaviti sljedeće sedmice.